Običaji i verovanja. Kalendar. I evo nas u Magnumovom kalendaru, delu programa posvećenom narodnim običajima i verovanjima. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas praznuju svete vraće letnje. Braća Kozma i Damjan još za života se proslaviše čudesnim isceliteljskim moćima i verom u Hrista. U vreme progona hrišćana baciše ih pred bolesnog rimskog cara Karina i car im naredi da ga izleče. Braća odgovoriše da njihove moći ništa ne vrede bez prave vere u Hrista. Posle dužeg razgovora car pređe u veru hrišćansku i izleči se. Tada prestadoše i progoni hrišćana, pa bi i braća verovatno mirno skončala ovozemaljski život da ne bi ljubomornih lekara koji ih na prevaru odvedoše u planinu i tamo ubiše kamenjem. Zovu ih i bezmitni jer su narod lečili besplatno, a negde ih zovu i bolesnički jer ovaj dan slave bolesnici. Zvanične bolnice su nekada ovaj dan obeležavale kao zavetni. Postoje brojne legende o njima u kojima se opisuje i način njihovog lečenja, pa se tako zna da su lečili dodirom šake, koristili paru sa ključale vode i da su obilno koristili sugestivnu metodu. Srbi u Mađarskoj veruju da dete koje se rodi na ovaj dan, ako preživi 10 godina, živeće tačno 100. Običaji i verovanja. Kalendar.